9 sati i 25 minuta nastavljamo mi sa druženjem u Jutru u 7. Jutarnjem programu Radio Televizije 7 Tuzla ove nedjelje. Selekcija omladinskog košarkaškog kluba Sloboda prošle sedmice učestvovale su u Holandiji na 27. međunarodnom turniru Holland Nordic. Turnir je organizovan za više uzrasnih kategorija, a Sloboda je ove godine nastupila u 3 od 4 takmičarske konkurencije sa U13, U15 i U17 selekcijama. U nastavku razgovaramo sa Rusmirom Šibonjićem, trenerom omladinskog košarkaškog kluba Sloboda ovih pionirskih kategorija i Emirom Klebićem, najboljim igračem ovog turnira. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, ja bih vas na početku zamolila da nam se malo osvrnete na ovaj turnir. Prije svega, hvala vam na pozivu. Želim da pozdravim sve gledatelje. Što se tiče samog turnira, turnir je već dugi niz godina, znači tradicionalni, sami ste rekli 27. po redu. I mi sa ekipom BVG iz Groningena imamo odličnu saradnju. Znači već dugi niz godina, 10 godina sarađujemo s njima, gdje i samim tim učestvujemo na 10 turnira već u Groningenu. Naša djeca idu kod njihove djece, tako isto obratno. Znači oni dođu nama i imamo fantastične odnose. Što se tiče samog turnira, turnir je u odličnoj organizaciji. Sve evropske zemlje učestvuju. Ove godine su bile ekipe iz Velike Britanije, iz Njemačke, iz Češke, iz Poljske, iz Litvanije, ne znam više ni ja sam koliko, je podijeljen u 4 uzrasne kategorije. Mi smo nastupili, kao što ste već rekli, sa ekipama U13 pionirskom, U15 kadetskom i U17 juniorskom, gdje smo ostvarili odlične rezultate. Da se osvrnem na svoju selekciju pionirsku, mi smo bili u grupi sa još 3 ekipe i ostvarili smo sve pobjede. U polufinalu, u polufinalnom dijelu smo se susreli sa ekipom, sa drugoplasenom ekipom iz druge grupe, gdje smo također ostvarili pobjedu, i u finalu smo se sa ekipom s kojom smo već igrali u našoj grupi susreli i dobili smo, hvala Bogu, i osvojili smo taj turnir. Pa super. A evo i ostale selekcije ostvarile su dobre rezultate. Naravno, kadetska ekipa je nažalost U15 izgubila u finalu od ekipe u Utrehta, mislim iz Holandije, 4-1 razlike. Juniorska ekipa naša u jednom stvarno jakom turniru zauzele su odlično 5. mjesto. Super. Čestitke. Evo, Emire, kako se ti osjećaš? Najprije čestitke, velika je stvar, evo, biti proglašen najboljim igračem turnira koji je ovako jak, pored ovoliko ekipa. Pa za ovaj moj pehar, za najbolji igrač na turniru su zasluženi moji treneri, moji klub i moja cijela ekipa sa kojom sam igrao. I ti? Ja, jes. Evo, jesi li zadovoljan svojom igrom? Ja sam jako zadovoljan, jer smo pokazali da smo baš dobra ekipa i u prethodnih par godina gdje smo učestvovali na ovom turniru. Super. A evo, da nam vi kažete, gospodine Šibonjić, i prošle godine ste učestvovali na ovom turniru. Naravno, prošle godine naše sve 3 selekcije su bile u finalu tog turnira. I nažalost osvojili smo svi druga mjesta. Znači nismo mogli da, jednostavno splet okolnosti, sreća je vrlo bitan faktor u sportu, tako da završili smo drugi, ali nema veze, idemo dalje. Evo, ove godine smo prvi, pa naredne godine ćemo se potruditi da budemo opet svi prvi, tako. Ma super je to. A evo, Emire, zašto baš košarka, evo, od kada treniraš košarku, evo, da li imaš možda nekoga koji je uzor? Treniram od svoje 6. godine. A sada je? Sada je 24. godina. Imam sad 12 godina. Moj prvi trener je bio Mario Marjanović. On me naučio prvim koracima. A zašto si se odlučio baš za košarku? Pa eto, moj uzor je bio Dražan Petrović. Mnogo sam čitao o njemu. Bio sam u njegovom srodnom gradu i posjetio sam njegovu kuću gdje je boravio. Mm-hmm.
Super. I evo, nisi se pokajao. Pa nisam. Super. Evo, obzirom da radite evo, sa najmlađima, koliki je interes djece za košarku u Tuzli? Veliki je interes djece. Naš klub trenutno broji između 350 i 400 klinaca, dječaka. I stvarno imamo dobar odziv. Jer imamo, mi posvećeni smo tom radu sa djecom, sa najmlađim kategorijama. Imamo sve selekcije, znači od škole, košarke, mini basketa, imamo čak i dvije pionirske ekipe, imamo dvije kadetske ekipe, jednu juniorsku ekipu, pa i razvojni tim. Znači, i razvojni tim za dječake koji su između 18 i 20 godina koji igraju drugi rang takmičenja BH. A Emre, evo, kako su drugari prihvatili ovaj veliki uspjeh? Pa eto, najprije su mi svi čestitali jer sam osvojila taj pehar za najbolji igrač na turniru. I svi smo bili sretni pošto smo osvojili taj turnir, a je bila jaka konkurencija. Mm-hmm. A djeca iz razreda? Pa neki su mi čestitali, ali neki nisu. Kakav je evo osjećaj kada si dobio pehar? Pa veoma lijep osjećaj, ali baš nisam očekivao da će se to desiti jer nisam znao da postoji ta nagrada zato što prethodnih par godina nije ta bila nagrada. I evo čuli smo da je interes djece velika, evo možda iz prve ruke da ti kažeš dječacima zbog čega bi se trebali početi baviti košarkom. Pa jer vas čini sport zdravom životu i disciplinu. Evo, čuli ste. A i danas vi ste domaćin jednog turnira. Tako je. U sportskom centru Majdan danas je finalni turnir Lige mladih našeg kantona. Mi u 12 sati već danas igramo sa ekipom Dragonsa isto iz Tuzle. I ovim putem pozivamo svu publiku da dođu da podrži svu djecu. Znači, da, sve učesnike. Tako. Evo, i vi učestvujete na ovom turniru, jel? Da. I kakav je, evo, koja su očekivanja? Pa mi očekujemo da budemo prvi, jer smo do sada najbolji u toj ligi. Pa svaka čast. A evo da nam malo kažete inače o pionirskom sastavu OKK Sloboda, evo, da li negdje nastupaju, kakve rezultate postižu? Vidite, od početka sezone mi nemamo nijedan poraz. Znači, mi u našoj ligi nemamo nijedan poraz i nadamo se da će tako i ostati. Danas je finale, imamo odličnu generaciju djece koja trenira svaki dan, znači nemaju odmora. Škola, trening, to je naš fokus i što mi guramo da bude prvo škola pa trening. Sve ostale obaveze su druge obaveze, škola i trening. Učesnici smo bili ove godine jednog vrlo jakog turnira u Italiji i u Ivreji koji je pod pokroviteljstvom FIBA, a gdje smo zauzeli također visoko peto mjesto. Spletom okolnosti mogli smo čak i bolje, ali eto šta je tu je, što kaže, sve je u životu škola, nauk, pa mi idemo dalje. A na tom turniru bude 5-6 euroligaških ekipa, znači koje su stvarno jake. Nakon ovog turnira, ako Bog da, ako budemo prvi, mi idemo na državnu ligu. U kom sistemu će se igrati, ne znamo još uvijek, ali u ovih krajem aprila ćemo znati. I prošle godine je naša pionirska ekipa ostvarila visoko drugo mjesto na državnom prvenstvu, kadetska također, junior su bili treće mjesto, što vam govori da radimo fino s djecom. Znači, fino s tom djecom radi se, ima neki sistem treninga, sistem takmičenja, i moje kolege tu, Mario Marjanović, Haris Pašić, ozbiljan pristup je prema njima, prema tu djeci. I naravno, i rezultati sami dođu. Ako se radi nešto odgovorno, ako se radi nešto sistemski, rezultati dolaze i sami. Da, neće izostati. Neće izostati sigurno. A evo, svi oni dječaci koji bi voljeli evo pridružiti vam se, kada, na koji način, kako? Na web stranici našeg kluba OKK Sloboda postoje punktovi i informacije o punktovima i trenerima koji rade u tim školama košarke za najmanje članove. Znači, slobodno odite, znači, bilo ko je zainteresovan,
ode na web portal našeg kluba i dobije sve informacije ili može na kontakt telefon koji ima isto tako na stranici kluba. A moram, Emira, evo pitati tebe, da li je naporno? Evo trener kaže škola, trening, škola, trening. Da li je naporno? Pa u nekim situacijama jeste, ali kad se navikne nije uopšte toliko naporno. Uspijevaš usklađivati? Pa super. Evo, da li igraš košarku za školu? Igram. Bili smo sad prošli na kantonalno, bili smo drugi. Bili smo i na školskom također drugi. Super. Evo, ja vam želim sreću danas da evo osvojite to prvo mjesto, idete dalje i evo bit će prilike da se vidimo još. Još jednom čestitke na ovom zaista velikom uspjehu. Hvala. Hvala vama, hvala vam na pozvešćenu. Dragi naši, dakle, družili smo se evo proteklih minuta sa trenerom pionira omladinskog košarkaškog kluba Sloboda, Rusmirom Šibonjićem i Emirom Kalebićem, najboljim igračem i kapitenom evo ove selekcije.